Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine potvrdilo je prvostepenu presudu kojom su Fahrudin Radončić, Bakir Daudbašić, Bilsena Šahman i Zijad Hadžijahić oslobođeni krivnje za ometanje rada pravosuđa. Nakon oslobađajuće presude, lider SBB-a je poručio da je ovo početak pravednijeg društva. Nakon prvostepene presude, ovo je kraj jedne neviđene harange zloupotrebe pravosuđa i početak pravednijeg društva u kojem građanin može da se odbrani od prave zavjere. Želim da zahvalim svim ljudima, njih je bilo preko 70.000, koji su potpisali peticiju za moje oslobađanje. Prema njegovim riječima, montiranom optužnicom uništene su poslovne karijere pojedinih ljudi, a optuženi u procesu su bili sredstvo da se dođe do cilja, a to je, kako kaže, njegovo političko i intelektualno uništenje. Sada se sve pokazalo. Cilj je bilo da se uklonim ja, da se poništim moj izborni rezultat i rezultat SBB-a. U tome se je djelimično uspjelo da se mi i fizički patimo, jer smo zagovarali da se otkriju sva politička ubistva. I mislim da je konačni cilj bio da se ugasi dnevni avaz. Podsjetio je i da su brojni mediji zauzeli optužujuće stavove te objavljivali sudske zabranjene transkripte. U trenucima i vremenima kada su se ljudi takmičili ko će objaviti neautorizirane transkripte koje su zabranio, ko će bolje pljunuti na mene i moju porodicu, ko će se bolje takmičiti u preuzimanju obaveštajnih laži državne mafije, a ovaj je imao hrabrosti da svojim čitaocima saopšti istinu. Lider SBB-a potom se osvrnuo i na tekst pravosnažne presude, kazavši da je sud uprkos svemu, čak i prijetnjama smrću, SMS-ovima radikalnih krugova, medijskoj, političkoj i obavještajnoj prisili nad njima, omogućio odbrani da svoje dokaze iznese i pobije gnusne laži, tada postupajućeg tužitelja Bože Mihajlovića i na kraju na temelju dokaznog postupka donese pravednu presudu. Na temelju dokaznog postupka sud je donio po meni jedino ispravnu i očekivanu presudu. Zbog čega smo mi prošli ovakvu harangu? Zašto je trebalo da se ja hapsim sa 50-ak specijalaca? Zašto je trebalo vas poslati još 50-ak specijalaca s dugim cijevima? Zašto je moje dijete od 15 godina u svom stanu držano na nišan od trojice specijalaca sa maskama? Zašto je meni u pritvoru zabranjeno liječenje, vi znate da su procesuirani ljekari, trebalo je podići im optužnicu zato što sam smješten u klinički centar 5 dana i da sam ga na svoju odgovornost napustio. Tek kada je javnost ušla u sudnicu, patnje optuženih i njihovih porodica postale su manje. Prisjetio se i nelogičnosti optužnica koje su mu se stavljale na teret, kao što je krivično djelo ometanje rada pravosuđa u stranoj državi koje nije počinio. Djelo koje ne poznaje krivični zakon Bosne i Hercegovine, a zbog koga je ipak 3 mjeseca bio u pritvoru. I drugo moje navodno krivično djelo, što sam kao član koalicije učestvovao u verbalnim komunikacijama. Da li određena osoba može biti ministar, pardon, ambasador? Ambasadora imenuje i to konsenzusom predsjedništvo BiH. Zbog ovakve banalne optužnice, mi smo lako dokazali da smo nevini, ali se otkrilo lice državne radikalne mafije. Govoreći o presudama na Kosovu, naglasio je da je dokazano da nema veze ni sa kakvim ubistvima, pritiscima i utjecajima na sud. Sada očekuje da tužilaštvo Bosne i Hercegovine napokon počne da radi na otkrivanju počinilaca ubistva Ramiza Delalića, Nedžada Ugljena Joze Leutara, kao i atentata na komandanta Sefera Halilovića, odnosno ubistva 2 člana njegove porodice. Stoga najavljuje krivične prijave protiv ljudi koji su na pravosudnim pozicijama kršili zakone i nesavjesno obavljali poslove.